Rudisti Proletera su klubskim takmičenjem zaokružili uspješnu sezonu. Utisci su predivni, znači došli smo do nekog nivoa gdje možemo da napravimo posle dosta vremena, dosta godina, da napravimo klubsko takmičenje. Znači samo naša deca, naši takmičari učestvovaće u, napravili smo neke četiri uzrasne kategorije, znači najmlađi ovi početnici koji treniraju do godinu dana, poletarci koji treniraju dve do tri godine i pionire i kadete. Jako sam zadovoljan, s obzirom da imamo broj od čak nekih 50 i 55 takmičara, još nekoliko takmičara nije tu, što bi to i veći broj. Tomislava Kohajma smo pitali da li je generalno zadovoljan ovom sezonom. Zadovoljni smo pogotovo ovim mlađim uzrasnim kategorijama gdje imamo ove godine prvaka u mlađim pionirima i u starijim pionirima. Posle dosta vremena imamo državnu medalju, Ačić Vesna osvojila bronzanu medalju, u mlađim pionirima zlatnu medalju osvojila Milekić Milica, što je jako dobar rezultat za nju, i Vekić Luka je bio također treći. U kadetima također imamo državnih medalja, imamo zlatnu medalju Sakala Nita, imamo Sarić Dušana koji je bio treći za kadet. Ima još kadeta koji se takmiče i koji će sljedeće godine napraviti neki rezultat, ja se nadam. Imamo i dobre juniore. Neki onako osvrt na celu tu takmičarsku sezonu je uspešan i zadovoljni smo, moglo je bolje, mora bolje i ja se nadam da će biti u sljedećoj sezoni. Trener Proletera je pričao i o planovima za narednu sezonu. Što tiče naredne sezone, mnogo ozbiljnija priča se javila ovdje kod nas u klubu. Došlo je do promjene u upravi kluba. Došli su neki ljudi koji mogu dosta toga da pomognu klubu. Uzbilji smo celu priču i nadam se da ćemo svi zajedno doći do rezultata. Nadamo se što se tiče prve ekipe, s obzirom da je podmlađena, kao i prošle godine nastavili smo u tim putem. Naši takmičari će raditi komplet celu ligu i nadam se da ćemo ove godine izboriti play-off, ako ne play-off, da budemo jedna od ekipa koja će konkurisati za to jedno prvo četiri mesta. Što tiče pojedinačnih rezultata, očekujemo u svakoj konkurenciji, u svakom uzrastu, i pionirima, kadetima, juniorima i seniorima ovaj put državnu medalju, da imamo dva, tri reprezentativca. Nadam se da ćemo to ispoštovati. Većina članova će 15. jula početi sa pripremama za novu sezonu, dok će oni najmlađi imati pauzu do početka avgusta. S obzirom na dobar rad u klubu, dobre rezultate treba očekivati i u narednoj sezoni.